Dobar dan, ja sam Akiko. Gdje mi obično pripremam džamu od jabuka. Srbija je bogata jabukama. Danas sam koristila 10 jabuka, to je za 2 tegle džama. Isečite jabuku na komade od oko 1 cm i izmerite. Stavite u šerup i dodajte šećer u količini polovine težine jabuka i ostavite da stoji oko 1 sat. Počnite da kuhate na višoj temperaturi. Povremeno skidajte penu sa površine. Nakon 30 minuta izblendirajte. Danas sam kuhala 40 minuta. Džam od jabuke je pravi voćni ukus i dobro je sa jogurtom. Sljedeće je džam od kaki jabuka. Hvala vam što ste gledali. Biće mi drago da se registrujete na moj kanal.